Ca Zinjanin Suljo Keranović, student je Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, učestvovao je u velikom broju projekata. Prvi projekat na kojem je učestvovao realizovan je u organizaciji web portala bhstudenti.com koji je rađen u saradnji sa Evropskom unijom i UNDP-om. Keranović je učestvovao u projektu gdje se govorilo o problemu studiranja studenata sa invaliditetom. Problem u kojem sam ja pričao bila je pozitivna diskriminacija, gdje sam na koncu svega, bilo je glasanje na osnovu lajkova, a na forumu bhstudent.com. Keranović se aktivno bavi sportom, odnosno malim nogometom, te učestvuje zajedno sa Sportskim savezom osoba sa invaliditetom grada Cazina, te su u Mostaru osvojili prvo mjesto. Čak se nakon određenog perioda uključujem u biciklički klub Cazin, gdje učestvujem u svom prvom maratonu koje je dužine od 500 km. Pored studiranja bavi se i volonterskim radom u Institutu za društvena istraživanja Fakulteta političkih nauka, gdje je angažovan na mnoštvu projekata. Imali smo 10 projekata koje su financirale razno razne organizacije, počev od razne ambasada, Evropske unije, UNDP-a i tako dalje. Kranović je učestvovao u takmičenjima u kuglanju te turnirima stonog tenisa, gdje je osvojio drugo mjesto na državnom prvenstvu.